Odbor za ljudska prava u Nišu je sa predstavnicima lokalne samouprave, medija kao i nevladinog sektora organizovao debatu na temu uticaj građana na javno informisanje. Koji je razlog održavanja ove debate, upitali smo Dragana Đorđevića iz pomenute nevladine organizacije. Znamo da se proces konkursnog finansiranja, sufinansiranja sadržaja, medijskih sadržaja od javnog interesa, da se podigne nivo transparentnosti. I predlažemo neka rešenja koja će ceo taj proces učiniti transparentnim, a sa jedne strane, a sa druge strane, cela ova inicijativa koja se realizuje zahvaljujući razumevanju i podršci Fondacije za otvoreno društvo Srbija, takođe ima i cilj veći uključivanje građana u kontrolu rada regulatornih i samoregulatornih tela kada su mediji i medijski sadržaj u pitanju. Svedoci smo da REM kao da ne postoji. On postoji. Kad pogledate budžet i na kraju godine realizaciju budžeta koliko je koštao ovaj REM, a da li smo mi kao građani dobili bilo kakvu informaciju od REM-a, da li je sve okej u medijima, šta se dešava sa sadržajima. Sa druge strane, koliko se poštuju odluke Komisije za žalbe Saveta za štampu. Nažalost, problemi u medijskoj sferi su i suviše veliki da mediji sami, bez pomoći građana, mogu da se izađu na kraj sa tim problemima, a sa druge strane, slobodni, objektivni, profesionalni mediji su pre svega potreba građana, a ne medije. U Nišu se u poslednje tri godine putem konkursa koji raspisuje Sekretarijat za kulturu i informisanje sufinansiraju medijski sadržaj. Koje su to teme i koliko su one transparentne, upitali smo šefa odseka ovog sekretarijata. Mi nastojimo da budemo servis građana. U poslednje tri godine u skladu sa Zakonom o javnom informisanju i medijima svake godine raspisuje se konkurs za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja i svake godine dodeljuju se određena sredstva medijima za projekte koji su od javnog interesa. Naravno, pre svakog konkursa održavaju se javne rasprave u kojima učestvuju predstavnici lokalnog civilnog sektora i naravno predstavnici medija gde se definišu teme od javnog interesa i mogu da vam kažem da u poslednje tri godine teme se nisu mnogo promenile, to su ti isti problemi, to su te iste potrebe naših sugrađana. Jedna od ideja ove debate je da svi medijski sadržaji koji su finansirani putem ovakvih konkursa i parama građana budu na jednom mestu, koji bi mogli poslužiti kasnije i detaljnoj analizi javnog interesa u tim medijskim sadržajima. Bitno je da građani dobiju medijske sadržaje od javnog interesa koji su njima korisni, onako kako definiše zakon o javnom informisanju. E sad, ako su već to građani platili s 80% para iz lokalnog ili republičkog budžeta, onda bi bilo dobro da svi ti medijski sadržaji budu javno dostupni građanima trajno, da oni mogu da vide šta je to urađeno tim javnim parama, da sutradan neke stručne novinarske organizacije ili neki profesori novinarstva da mogu da urade analizu kvaliteta tog medijskog sadržaja, jer to je poenta cele te priče. Ako smo nešto već platili parama građana, da to ostane kao trajno dobro svima nama, a sada, zahvaljujući internetu, to može vrlo lako tehnički da se uradi. A šta mislite o tome da mediji, odnosno postoje i sada mediji koji objavljuju svoj rad, odnosno projekte koji su sufinansirani novcem građana na svojim portalima? Šta mislite o tome? To je dobra stvar, ali treba da postoje obaveze za sve. Znači, ne da neko, ako sam ja recimo vlasnik radiostanice i ukoliko sam ponosan na te pet emisije iz oblasti ekologije koje sam radio i to sam objavio, nego ajde da vidimo i te druge medijske sadržaje. Naše istraživanje pokazuje da postoje neki mediji koji uopšte nisu radili ništa vezano za medijske sadržaje ili recimo taj kvalitet medijskih sadržaja je dosta upitan, odnosno dosta loše kvaliteta. Ajmo to sve da otvorimo javno, da to sutra neko analizira, siguran sam da će se naći neko ko će analizirati makar deo toga i onda sutra dan da vidimo da li će ti mediji bi trebali opet da dobiju
na nekim novim konkursima novac za izradu medijskih sadržaja. Pa znate kako, mi kao grad praktikujemo da tražimo mesečne izveštaje o realizaciji medijskih projekata, to ne rade sve lokalne samouprave, mediji uglavnom poštuju tu svoju obavezu i na kraju u onom finalnom izveštaju, uz taj finalni izveštaj, oni dostave i medijski sadržaj na CD-u ili u pisanoj formi onoga što su odradili. Tako da vrlo je lako ostvariti uvid u medijske sadržaje koji su bili prezentovani, odnosno koji su bili podržani sredstvima iz budžeta grada. Kao građani svedoci smo problema u medijskoj sferi, svedoci smo svega onoga što se dešava unazad 3 godine od kada je promenjen zakonom način finansiranja od strane države i organa javne vlasti medijskih sadržaja. On je od 2015. definisan zakonom da treba da se finansira kroz konkursno sufinansiranje samih sadržaja, a ne finansiranje medija direktnom novčanom podrškom. U našem javnom prostoru sa jedne strane imamo poloinformacije, propagandu, imamo sve ono što nije medijski sadržaj javnog interesa, filtriranje informacija, sa druge strane imamo zaista jedan respektabilan iznos novca koji se daje, bar prema onim informacijama, a da zlo budeš veće, niko tačno i ne zna koliko se daje novca kroz različite vidove podrške medijima, da li je konkursno sufinansiranje, da li je direktna podrška. I sve su to razlozi da i građani prosto iznesu svoje mišljenje i uključe se u rješavanje jednog od ključnih problema kad je pravo na informisanje, sloboda izražavanja u pitanju. To jesu osnovna ljudska prava. Mogu da kažem da u narednom periodu, dakle već u januaru, biće održana javna rasprava. Ja sam danas na ovom skupu pozvala sve kolege vaše iz medija i takođe i predstavnike organizacija civilnog društva da dođu, da se uključe u javnu raspravu, da kažu šta misle, da kažu šta su njihovi prioriteti, kako bismo bolje definisali, možda eventualno uveli neke nove sadržaje koje bi grad podržao na ovogodišnjem, odnosno budućem konkursu za 2018. godinu. Teško je definisati medijske sadržaje koje su od javnog interesa. Iako postoji zakon o javnom informisanju, kao i pravilnik o sufinansiranju projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja. Će se u 2018. godini na ime javnog interesa podeliti više od 60 miliona dinara, za što će biti zadužena konkursna komisija, koja bi trebala raditi već po utvrđenom pravilniku, ali uvek će biti onih koji su zadovoljni i onih koji nisu radom ove komisije. Stoga ne preostaje nam ništa drugo nego da se na ovakvim debatama uključimo i tražimo što bolje uslove i stručnjake koji znaju ocenjivati projekte za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja.